Kako se ti zoveš, Seko? Milica. Milica? Prezime? Golubović. Golubović. Ti se takmičila u kom programu? U A programu. I kako je bilo? Pa dobro. Koje si mesto osvojila? Ja sam osvojila prvo. Prvo mesto, zlatna medalja. Morala si mnogo srećna. Da. Da li to daje ovako još jači podstrek da radiš sa svojim trenerom? Da. Kaži mi, zbog čega se baviš gimnastikom? Pa, sviđa mi se. Zašto? Dobro.